DOO Komunalno Lim obavještava građane da izmirenje dospjelih dugova za neplaćene komunalne usluge mogu izvršiti na rate, potpisivanjem sporazuma do kraja septembra. Dugovanja za komunalne usluge za čiju naplatu su pokrenuti postupci prinudne naplate mogu biti predmet sporazuma uz prethodno izmirenje troškova postupka. Imajući u vidu nepovoljnu finansijsku situaciju, otežanu naplatu naših potraživanja te značaj komunalne djelatnosti za sve nas, DOO Komunalno Lim ovom akcijom pomaže građanima da izmire svoje obaveze i izbjegnu troškove prinudne naplate i na taj način doprinesu unapređenju kvalitete i nivoa pružanja usluga, saopšteno je iz Komunalnog preduzeća Lim.